zaštitnu opremu. Danas su naoružani poluautomatskim pištoljem Glock 17, kalibra 9x19mm i automatskom puškom Six Sauer 516, kalibra 5.56x45mm sa taktičkim nišanom Aimpoint Comp N4. Nastupa pod ešelom interventne jedinice policije. Pod ešelom komanduje komandant 3. odreda interventne jedinice policije, načelnik policijske uprave Leskovac, pukovnik policije Tomislav Ilić. Interventne jedinice policije namenjene su za izvršavanje složenijih policijskih poslova, prevashodno obezbeđenja javnih skupova povećanog rizika na kojima može doći do narušavanja javnog reda i mira u većem obimu. Očekuje se nalet grupe helikoptera Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srbije koju predvodi helikopter Sikorski 76 u pratnji dva helikoptera Bell 212 i tri helikoptera Gazela. Posadu vodećeg helikoptera čine piloti potpukovnici Goran Ješić i Ljubomir Vejin. Helikopterska jedinica namenjena je za pružanje podrške drugim jedinicama Ministarstva unutrašnjih poslova u njihovim aktivnostima, desantiranje pripadnika specijalnih i posebnih jedinica. Poslednji pod ešelom u pešenjskom ešelonu čine pripadnici sektora za vanredne situacije Ministarstva unutrašnjih poslova, kojim komanduje mlađi zastavnik Miodrag Kadinović. Sektor za vanredne situacije, pored osnovnih vatrogasno-spasilačkih jedinica, ima i specijalističke timove za spasavanje na vodi u slučaju zemljotresa, saobraćajnih nesreća i spasavanje u slučaju tehničko-tehnoloških i udesa sa opasnim materijama. Može se reći da su nabujale reke, požari, ruševine, havarije i eksplozije, njihov radni prostor. Očekuje se nalet grupe helikoptera Vojske Srbije, koju sačinjavaju transportni helikopteri Mi-8, Mi-17, protivoklopni helikopteri tipa Gama i helikopteri opšte namene Gazela. Prvu podgrupu predvodi major Zoran Zeljajić, vođa posade helikoptera Mi-8. Mi-8 je srednji transportni helikopter namenjen za transport ljudstva i tehnike, kao i sanitetski transport. U pomoćnoj nameni se koristi za gašenje požara i za vazduhoplovnu vatrenu podršku. Drugu podgrupu predvodi major Saša Ilić, vođa posade helikoptera Mi-17 u pratnji helikoptera Gazela. Laki višenamjenski helikopter Gazela koristi se za vezu, transport i prevoz, za sanitet, za traganje i spasavanje, izviđanje i protiv oklopna dejstva. U verziji Gama planira se modernizacija ove verzije novim protiv oklopnim raketama dometa 5 i 8 km. Treću podgrupu helikoptera predvodi major Guljaš Silar, vođa posade helikoptera Mi-17. Mi-17 je srednji dvomotorni transportni helikopter. Služi za taktički vazdušni transport ljudstva i materijala, za prevoženje helikopterskog desanta i vatrenu podršku. Jedan je od najboljih transportnih borbenih helikoptera u svetu. Vojska Srbije se ove godine oprema sa još 3 helikoptera ovog tipa. Četvrtu grupu helikoptera Mi-8 u pratnji helikoptera Gazela predvodi pilot major Ivan Bečić. Poštovane dame i gospodo, nastupa motorizovani ešelon u kome se nalaze vozila i sredstva ratne tehnike na upotrebi u jedinicama Vojske Srbije, Ministarstva unutrašnjih poslova i sredstva u razvoju koje svojim kapacitetima razvija odbrambena industrija Srbije. Komandant ešelona je brigadni general Zoran Nastović, komandant 1. brigade kopnene vojske. Nastupa pod ešelon motocikala, sačinjen od 9 motocikala Ministarstva unutrašnjih poslova i 12 motocikala Garde Vojske Srbije. Svi motocikli su marke BMW. Pod ešelonom komanduje...